javio sam na pozivu i moram isto se da mi zaista velika čast da govorim na ovakvom simpozivu. Komunikacija između različitih nacija i država se najlakše i najefikasnije ostvaruje kroz razumijevanje i direktnu upotrebu stranog jezika uz neophodno poznavanje jezičkih zakonitosti korišćenog jezika. Ipak, najveći dio komunikacije, ali i poznavanja naučnih dostignuća, umjetničkih ostvarenja, stvaralačkih poduhvata, razvoja ekonomija, stranih kultura uopšte, direktno zavise od razmjene informacija, mišljenja, stavova, tumačenja. Takvu razmjenu omogućava prevođenje koje se bazira na dobrom poznavanju jezika, teme, oglasti, na istraživanju, obradi teksta, lektorisanju, na korištenju odgovarajuće leksikografske građe. Prevođenje se ne može svoditi na matematičku izmjenu riječi iz jednog jezika na drugi. I prenošenje precizne poruke će zavisiti od poznavanja i svoga i stranog jezika, ali i od konteksta koji prevodioci moraju osjetiti i predstaviti čitaocima ili slušaocima. Prevođenje, naročito književno, se često smatra novim umjetničkim stvaranjem. Mnogi književnici su govorili o značaju i težini dobrog prevođenja. Tako je Marquez kazao da je prevod njegove knjige 100 godina samoće na engleski bolji od originala, a Puškin da je prevođenje najteži i najnezahvalniji posao od svih književnih djelatnosti. Fudbal je kao sociološki fenomen bez sumnje toliko prisutan u svakodnevnom životu ljudi širom svijeta da se može kazati da ne postoji veći globalni faktor koji kroz mentalni doživljaj i duhovni sadržaj značajnije direktno utiče na kvalitet života. Fudbal je i najbolji ambasador svake zemlje i predstavnik imena i simbola te zemlje. Kada na bilo kom kraju zemljine kugle ljudi čuju za imena Savićevića, Mijatovića, Vučinića, Jovetića, Savića, svi znaju iz koje zemlje dolaze i gdje se nalazi ta mala opominjanja njihovih imena nepoznata Crna Gora. Zbog toga fudbalska komunikacija, pogotovo u današnjem svijetu bez granica, predstavlja vezu između širokog kruga ljudi u svijetu, ljudi koji razumiju fudbalski jezik, koji ne mogu da zamisle svakodnevni doživljaj bez fudbalske strasti. Fudbalski jezik ima svoje specifičnosti i kao jezik određene struke, svoje zakonitosti i osobenosti koje ga dodatno definišu u okviru opšteg jezika. Sistematizovanje takvih osobenosti je izazov za svaku stručnu oblast, pa se mora težiti da jezik fudbala bude dostupan fudbalskoj bazi i najvećem broju zaljubljenika u ovu igru. Fudbal potiče od engleskih riječi foot, stopalo ili noga, i ball, lopta. Ova odrednica je odomaćena i usvojena u crnogorskom, ali i mnogim drugim evropskim i svjetskim jezicima, u obliku sa malo promjena u jezicima primalaca. Zahvaljujući rasprostranjenosti i utjecaju engleskog jezika u svijetu. U hrvatskom jeziku je usvojena odrednica nogomet i ona najviše odražava originalno značenje ove riječi. Pored nje u fudbalskom vokabularu crnogorskog jezika i jezika bivše Jugoslavije postoji veliki broj pozajmljenica iz engleskog koje su ili usvajane bez promjena ili sa manjim ili većim transformacijama na fonološkom, morfološkom ili semantičkom nivou. Tako Rudolf Filipović govori o transfonemizaciji, transmorfemizaciji i semantičkim promjenama. Pa jedan primjer samo da navedem za semantičke promjene, recimo imamo engleski riječ start, što znači početak, ali to znači i prekršaj, start na loptu ili start na igrača u određenoj neispravnoj situaciji. Određeni fudbalski i sportski termini su odomaćeni i u svakodnevnoj upotrebi i postali su metafora poslovnoj komunikaciji. Ako direktor firme kaže da sljedeće godine moramo igrati u Ligi šampiona, svima će biti jasno na šta cilja. Također imamo izrazi u biznisu. Ne smiju nam probiti odbranu, ili mi moramo diktirati igru, ili ne smiju nam nametnuti svoju igru, i tako dalje, čije aluzije su veoma jasne. O uticaju fudbala i na jezička kretanja govori činjenica da je Španska kraljevska akademija raspisala konkurs za riječ kroz koju bi se predstavila
veličina i majstorstvo igre najvećeg fudbalera svih vremena, Lea Mesija. Tako je predložena riječ in mesionante ili mesijerski, što označava savršen način igre. I Zlatan Ibrahimović je dobio svoju riječ Zlatanera, zlatanizovati, što po jezičkom savjetu Švedske znači uspjeti u nečemu snagom volje ili vještinom. Bogata fudbalska terminologija do skoro nije značajno posebno obrađivana ili sistematizovana kroz leksikografska izdanja na prostorima regiona, odnosno jezicima bivše zajedničke države. Iako postoje na stotine stručnih rečnika, prije svega englesko-slovenačkih, englesko-hrvatskih, srpskih, bosanskih, makedonskih i par opštih na crnogorskom jeziku. U Sloveniji i danas ne postoji slovenačko-engleski, njemački, francuski ili neki drugi fudbalski rečnik i fudbalska građa se koristi kroz upotrebu opštih rečnika ili individualnim poznavanjem stranog jezika. Ni u Bosni i Hercegovini nije priređen fudbalski rečnik, iako je rađeno na njemu, ali ipak još nije završeno. Trojezični, englesko, francusko, hrvatski, rječnik olimpijskih i paraolimpijskih športova, štampan 2010. godine u Zagrebu u izdanju Školske knjige. Rječnik sadrži 13.498 termina s 50 olimpijskih i paraolimpijskih sportova. Jezičke jedinice su raspoređene po sportovima, a unutar svakog sporta termini su dati po disciplinama, opremi, pravilima suđenja, tehnici, taktici. Termini na engleskom i francuskom jeziku, kao i koncepcija rječnika, su preuzeti iz englesko-francuskog-grčkog rječnika koji je izradio Nacionalni institut za sport i fizičko vaspitanje Francuske. Na kraju je dati indeks za sva tri jezika zbog lakšeg i bržeg pronalaženja jezičke građe. U okviru njega dati značaj broj odrednica iz fudbala, od kojih se neke upotrebljavaju i drugim sportovima. Go, poluvrijeme, sudija, udarac, odbrana, pokušaj itd. Ni na srpskom jeziku nije bilo leksikografske obrade fudbalske terminologije do 2003. godine, kada se pojavio višejezični srpsko-englesko-francusko-španski fudbalski rječnik koji je priredio i štampao Aleksandar Mihajlović iz Beograda. Rječnik sadrži 1737 odrednica koje su date po navedenim jezicima odvojeno u oba pravca i to abecednim redom. Tek su se 2016. godine na prostorima bivše Jugoslavije pojavila dva rječnika koja su iscrpnom leksičkom građom, zanimljivom koncepcijom, jasnim objašnjenjima i kvalitetnom štampom privukli pažnju javnosti. Crnogorsko-engleski i englesko-crnogorski fudbalski rječnik autora Milovana Đukanovića, štampan u Podgorici, u izdanju Fudbalskog saveza Crne Gore, i srpski jezik fudbala autora dr. Miroljuba Stojkovića i Dušana Maravića, štampan u Beogradu u izdanju Fudbalskog saveza Beograda. Englesko-srpski jezik fudbala je rečnik koji koristi enciklopedijske podatke i sadrži oko 65.000 leksikografskih jedinica iz fudbala i oblasti povezanih sa fudbalom. One su urađene abecednim redom i u prevodnom ekvivalentu daju direktno značenje, ali i objašnjenja i načine primjene pojedinih fraza. Fudbalska terminologija i frazeologija su objašnjene standardizovanim zvaničnim terminima, ali rječnik sadrži i neformalne izraze s alternativnim pridruženim terminima i skraćenicama, kako autor kaže u predgovoru. Zatim sleng, arhaizme, provincijalizme. Također, uz opšte fudbalske pojmove i fraze dati su i pojmovi iz oblasti direktno ili indirektno povezani s fudbalom poput sportske medicine, anatomije, sportske psihologije, žurnalistike. Leksikografska djelatnost u Crnoj Gori je od 2006. značajno napredovala, pa smo u tom periodu dobili nekoliko opštih rječnika poput crnogorsko-slovenačkog, slovenačko-crnogorskog, zatim crnogorsko-makedonskog i makedonsko-crnogorskog autora Renza Skenderovića, crnogorsko-romskog i romsko-crnogorskog, čiji su autori Ljati Demir, Nersija Durmiš i Fatima Demir. Tako je među prvim rječnicima sa odrednicom crnogorski, Fudbalski savez Crne Gore 2016. godine izdao i štampao gore pomenuti stručni rječnik crnogorsko-engleski i englesko-crnogorski fudbalski rječnik. Ovaj rječnik sadrži 5.500 odrednica i izvedenica koje su proširene adekvatnim sintagmama, izrazima, primjerima i fudbalskim terminima prepoznatljivim u fudbalskoj igri. Obuhvaćen je veliki broj izraza koji su usko stručni
instrukcije koje igrači razmijenjuju između sebe i one koje treneri daju. Neke od njih je bilo nemoguće prevesti kada zadrže značenje ili poruku iz originala, pa je bilo potrebno naći najbliže odgovarajući izraz u crnogorskom ili engleskom prevodu. Kako je fudbal i multidisciplinarna aktivnost i preklapa se sa mnogim drugim djelatnostima, ovo nije rečnik samo jedne struke, jer su njim obuhvaćeni i izrazi koji nisu direktno fudbalski, ali će pomoći fudbalerima i fudbalskim posrednicima da se informišu i komuniciraju vezano za ostvarivanje svojih ugovornih prava, novčanih primanja i davanja, da pišu o dešavanjima sa i oko utakmice, šalju izvještaje, govore o najčešćim povredama na terenu ili daju svoje mišljenja, prognoze ili tumačenja o situacijama sa utakmica ili priprema. Crnogorsko-engleski, engleskog-crnogorski fudbalski rečnik je sastavljen iz dva dijela, crnogorsko-engleski, pa engleskog-crnogorski. I jedan i drugi dio su koncipirani tako da omogućavaju lakše snalaženje i pronalaženje jezičkih odrednica. Riječi su složene prema crnogorskoj abecedi i engleskom alfabetu. Glavna i ključna riječ je bordovana, a prevodnik ekvivalent dat nakon crta. Za najveći broj odrednica dati su sinonimi odmah nakon bordovane riječi, ali i značenje u okviru drugih vrsta riječi. Tako su za odrednicu kontra strana gola, odmah uz nju dati sinonim suprotna strana gola, otkriveni dio gola, nepokriveni prostor gola, dalje dio gola. I prevodni ekvivalenti backside, backdoor, weak side. Svi navedeni sinonimi određene odrednice se mogu pronaći i pod njenim početnim slovom. U izboru leksičke građe korišćen je kriterij učestalosti, odnosno korišćenja najfrekventnijih riječi, ali i predstavljena i kombinatorna upotreba riječi u širim značinskim strukturama. Tako su kod pojedinih riječi za koje je autor smatrao da je potrebno dodatno predstaviti njihovu upotrebu i pojasniti značenje, dati i kontekstualni primjer i upotrebe, posebno u slučajima kada se neka jedinica pojavljuje u specifičnom sintaksičkom posturu. Ti primjeri su označeni kurzivom. Isto tako, pojedini termini su prezentovani kroz kolokacijsku upotrebu, gdje je uz veliki broj primjera iskazana leksička specifičnost i raznovrsnost i bogatstvo jezika fudbala. U odrednici studijski, u padajućem meniju date su odrednice studijska greška, studijska komisija, studijska lopta, odluka, studijski instruktor, studijski izvještaj, studijski mentor, studijski tim, znak itd. Ukupno 16. Ukupno 16 kolokacija uz ovu riječ. Potom uz riječ dodavanje 23, uz šut 25, igrač 38 kolokacija itd. Ako ista odrednica navedena kroz više vrsta riječi, onda se njihovo značenje odvaja znakom tačka zarez. Pa imamo primjer, da se uklopio u vrijeme izlaganja, neću, preskočit ću čitanje njih. Ako je odrednica dala kroz dvije ili tri vrste riječi i sadrži sintagme i izvedenice, onda se te sintagme navode odmah ispod ključne riječi, redoslijedom, kako su te vrste riječi navedene. Imamo udarac, imamo riječ kick, udariti nogom, pa tačka zarez, udarac nogom. I onda imamo primjere kick a ball into touch, izbaciti loptu out, kick an opponent, udariti protivnika nogom itd. Radi boljeg razumijevanja, određeni pojmovi, odnosno situacije sa utakmica ili stadiona su ilustrovane fotografijama i aktivnosti reprezentacija i klubova Fudbalskog saveza Crne Gore. Simbolima, skicama terena na kojima se oni dodatno i vizualno definišu. Svaka fotografija je u funkciji pojašnjenja značenja riječi ili sintagme koji se nalazi ispred nje. Konačno, treba napomenuti da je rječnik rađen shodno crnogorskoj standardnoj jezičkoj normi uz recenziju profesora doktora Adnana Čujbića, Bojke Đukanović i Marijane Cerović. Zahvaljujem.